Ovog puta konferenciju za štampu držimo ovde u Knez Mihajlovoj ulici, a razlog je ili povod 3 godine od prve i druge Mirkove vlade, kao i predstavljanje 5 inicijativa Demokratske stranke Srbije za oporavak domaće privrede, ali o tome više će reći potpredsednik Demokratske stranke Srbije, dr. Nenad Popović. Izvolite. Hvala. Za koji dan se navršava ravno 3 godine od kada je ova vlada došla na vlast. 3 godine je dovoljno dugačak period da se pokaže šta se zna, šta se uradilo, a mi vidimo da posle 3 godine sve ono što je ova vlada obećavala nije ispunila. Obećali su 100.000 novih radnih mesta, a imamo 500.000 manje zaposlenih. Obećali su milijarde dolara investicija, a mi smo se zadužili preko 3 milijarde evra za ovih 3 godine. Obećali su 1000 evra građanima od akcija, građani to nisu dobili. Obećali su investicije, obećali su razvoj, obećali su infrastrukturu, ništa od toga nisu ispunili. Naravno, mi kao odgovorna opozicija brinemo o našoj Srbiji, brinemo o građanima Republike Srbije i zato smo danas i došli da predložimo ovoj vladi da prihvati naše inicijative za hitan oporavak domaće privrede. Naše inicijative smo nazvali simbolično 5I, 5 inicijativa za oporavak domaće privrede, a one u sebe uključuju industrializaciju, inovacije, investicije, izvoz i institucije. Industrializaciju zato je nam trebaju nova radna mesta u proizvodnju. Danas samo 300.000 građana Republike Srbije radi u direktnoj proizvodnji. Nijedna država se neće oporaviti ukoliko ne budemo imali preko 60% zaposlenih u primarnom sektoru proizvodnje i zato su neophodne hitne investicije u realni sektor ekonomije. Inovacije su nam potrebne kako bi mladi ostali ovde, kako bi radili zajedno sa već starijima u domaćoj privredi, u domaćim preduzećima, u proizvodnji i zato se zalažemo za sistem obrazovanja koji će uključivati u sebe da više od 50% onih koji završe fakultet budu iz tehničkih nauka. Ono što je potrebno reći da su nam za sve ovo potrebne investicije i mi smo to istakli u našem ekonomskom programu, da su nam potrebne investicije od minimum 5 milijardi evra u naredne 3 godine u 4 ključne privredne grane. To su građevina, poljoprivreda, infrastruktura i energetika. Ove 4 grane pokreću direktno i indirektno 95% srpske privrede, a zajedno omogućavaju zapošljavanje praktično svoj populaciji radno sposobno. Pored toga, moramo se orijentisati na izvoz, jer je izvoz primaran u svakoj državi, a zato su nam potrebne konkretna ulaganja baš u preduzeća i u direktnu proizvodnju izvozno orijentisanih preduzeća, a kroz to moraju da im se omoguće i konkretni krediti koji bi pomagali ovom izvozu. Bez izvoza nema razvoja Srbije. Nažalost, i kurs dinara danas koji postoji u Srbiji je direktno protiv izvoznika i domaće privrede, a jedino pomaže uvozničkom lobiju. I na kraju, potrebni su nam institucije koje će pomoći ovaj privredni razvoj, a to su sa jedne strane Razvojna banka, a sa druge strane Izvozna banka, kako bi i Razvojna i Izvozna banka omogućile novu industrializaciju Srbije i novi rast, ekonomski rast u odnosu na zemlje u okruženju.